Poštovani gledaoci, pratite informativnu emisiju Na licu mesta. Ove vesti su obeležile dan. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao polaganju kamena temeljca za izgradnju fabrike Bizerba u Valjevu. Ministarstvo odbrane u Šapcu promovisalo obrazovne ustanove koje su raspisale konkurs za akademiju i vojne škole. Dan žena na ulicama Šapca obeležili izviđači odreda Poreča na Savski čivijaši podelom simboličnih poklona građankama. Šabački sajam poljoprivrede biće otvoren u petak 11. marta u hali Zorka. Očekuje se preko 100 izlagača. Zapaženi rezultati tekvondista šabačkih klubova na G1 turniru u Bugarskoj, a već sutra novi izazovi metaloplastike i medicinara u četvrtfinalu Kupa Srbije. U sredu u Šapcu promenljivo oblačno, temperatura do 5 stepeni. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao je danas polaganju kamena temeljca za izgradnju fabrike Bizerba i poručio da dolaskom ove nemačke kompanije počinje nova era za Valjevo. Moramo da završimo brzu saobraćajnicu Lajkovac-Valjevo. Moramo da uradimo i takozvani bajpas da bi spojili sve i da bi Bizerba mogla da radi kako treba. Trafostanica je urađena, gas stiže do Valjeva čeličnim cevima do novembra, a potom ostaje samo da se razvede plastika po gradu, objasnio je predsednik i istakao da se čini sve kako bi Valjevo ponovo postalo veliki industrijski centar kao u vreme Velike Jugoslavije. Na kraju, povodom 8. marta, posebno se zahvalio svim damama, čestitajući im praznik Dan žena. Žene u Srbiji jesu oslonac i stub društva i zahvaljujući njima naša zemlja ide napred. One su nosioci progresa jer su odgovornije od nas muškaraca, rekao je Vučić. Svakako će ljudi imati tih gotovo 400 ljudi mnogo više primanja nego što su uobičajeno u Valjevu. Ali ne samo to, ti ljudi će imati posebno znanje, posebne odgovornosti i zato znam koliko ni Marini i celom timu ovde neće biti lako i jednostavno da taj posao obave. Istovremeno, ovde ćemo da učimo kako i na koji način, u stvari, kako taj Muzeum für Waage und Gewicht funkcioniše, dakle taj muzej tegova i vaga kako radi i naučiti mnogo o novim tehnologijama, videti kako i na koji način možemo svoje znanje da unapređujemo. Ministarstvo odbrane Republike Srbije je raspisalo konkurs za prijem kandidata iz građanstva u Vojnu akademiju, Medicinski fakultet Vojno-medicinske akademije, Srednju stručnu vojnu školu, 1300 kaplara i Vojnu gimnaziju. Konkurs je otvoren od 15. februara do 31. marta. Promocija za upis u ove vojne obrazovne ustanove održan je u Ekonomskoj i trgovinskoj školi Stana Milanović. Odziv učenika je bio izuzetno velik. Ministarstvo odbrane Republike Srbije raspisalo je konkurs za prijem kandidata za upis u vojne obrazovne ustanove. Promocija za upis u vojne škole i akademije održana je u Ekonomskoj i trgovinskoj školi Stana Milanović. Ove godine u Vojnu akademiju prima se 100 kandidata iz građanstva, 25 kandidata na Medicinski fakultet Vojno-medicinske akademije, 70 kandidata u Srednju stručnu vojnu školu 1300 kaplara i 80 kandidata u Vojnu gimnaziju. Što se tiče uslova konkursa, napomenuću da je od osnovnih, odnosno od opštih uslova za prijem u Vojnu akademiju je to da kandidati moraju biti 2001. godište i mlađi, za Medicinski fakultet Vojno-medicinske akademije 2002. godište i mlađi, za Vojnu gimnaziju i Srednju stručnu vojnu školu 2006. godište i mlađi. Po prvi put ove godine naše vojne škole i Vojna akademija primaju konkursnu dokumentaciju lično od kandidata ili putem pošte. Što se tiče same selekcije, selekcija kandidata za upis u Vojnu akademiju realizuje se iz dva dela. U prvom delu naši kandidati polažu prijemni iz matematike i vrši se provera fizičkih sposobnosti. U drugom delu naše selekcije realizuje se psihološka procena
i medicinsko-zdravstvena procena kandidata. Što se tiče prijema u vojne škole i medicinski fakultet Vojno-medicinske akademije, treba reći da ove godine Vojna akademija prima kandidate na 7 akreditovanih studijskih programa. I to su kopnena vojska, vojno-saobraćajno inženjerstvo, vojno-mašinsko inženjerstvo, vojno-elektronsko inženjerstvo, tehnološko inženjerstvo materijala i zaštite, ekonomija, odbrane i vojno-vazduhoplovstvo. Od toga koji će smer izabrati naš studijski program i koji studijski program će izabrati našim kandidati, zavisi i koje će zvanje oni dobiti po završetku vojne škole ili vojne akademije. Po završetku vojne akademije naši budući potporučnici i oficiri proizvode se u čin oficira zavisno od studijskog programa koji su izabrali. Pa tako imamo, ako su završili kopnenu vojsku, postaju diplomirani oficiri, ako su završili, recimo, vojno-saobraćajno inženjerstvo, postaju diplomirani inženjeri saobraćaja, ako su završili ekonomiju odbrane, postaju diplomirani ekonomisti. Nesumnjivo da će ova prezentacija vojnih obrazovnih ustanova doprineti proširivanju vidika učenika i da će mnogi odlučiti da se upišu na neke od pomenutih škola ili fakulteta. Ispred ekonomske škole moram da kažem da nam je neizmjerno drago što imamo priliku da ugostimo goste sa različitih fakulteta i samim tim pružimo bolji uvid u dalje školovanje pojedinačnih fakulteta, što učenicima poprilično znači kako bi imali uvid kako izgleda konkurs, kako izgleda studiranje i negde praktično zapravo vide kako je studirati na tom fakultetu. Na konkurs se mogu javiti svi zainteresovani učenici koji ispunjavaju pomenute uslove. Konkurs je otvoren od 15. februara do 31. marta. Izborna konvencija Socijalističke partije Srbije održana je juče u Šapcu. Članovima i simpatizerima obratio se predsjednik stranke Ivica Dačić i tom prilikom naglasio da stranka ima politiku koja je državotvorna i patriotska, s jedne i socijalistička s druge strane, što znači da se zalaže za socijalnu pravdu. Poštena poreska politika, socijalna zaštita, veće penzije i prava majke i žena, kao i pravo na penziju bez obzira na godine staža i godine starosti, su politika koju zastupa Socijalistička partija Srbije, naglasio je Dačić. Zaštita nacionalnih i državnih interesa je prioritet politike koju zastupa Socijalistička partija Srbije i ima veoma jasne stavove o pitanju Kosova i Metohije, koje je sastavni deo Srbije. Nastavit ćemo politiku povlačenja, priznanja Kosova, ukoliko budemo u prilici da takve aktivnosti isprovodimo, poručio je predsjednik stranke Ivica Dačić na konvenciji u Šapcu i naglasio da politika stranke nije ni članstvo u NATO-u, jer Srbija treba da ostane vojno neutralna. Također, odnosi sa Kinom i Rusijom nikada ne smeju biti poljuljani. Imajući u vidu da Rusija najdirektnije moguće brani ulazak Kosova u Ujedinjene nacije. U tom smislu smo zaista svedoci jednog velikog pritiska koji postoji na našu zemlju, što je sve licemerno, imajući u vidu da je upravo Srbija bila žrtva jednog novog svjetskog poretka i da su nama oteli Kosovo i Metohiju, a sada nas pritiskaju da uvedemo sankcije Ruskoj federaciji, iako bi to direktno značilo loše stvari po Srbiju. Tako da mi tu nemamo nikakvih dilema. Nikad ne smemo da narušimo veze sa Rusijom i Kinom, zato što je to direktno protiv Srbije. Druga, kao što sam rekao, drugi deo politike se odnosi na pitanja socijalne pravde. Mi treba da budemo zaštitnici oni koji žive od svoga rada, oni koji su pogođeni svim vrstama društvene nepravde. Počeo od radnika, da se zalažemo za humanije uslove rada, za bolje uslove po zakonu o radu, da sprečimo samovolju poslodavaca, da sa druge strane, kad je reč o penzionerima, smatramo da penzije ne smije da zaostaju kad je reč o rastu plata i da treba da se razmisli o nekim kategorijama koji uopšte ne mogu da ostvare penzijski staž, na primjer iz nekih razloga nemaju dovoljno uslova ni po jednom osnovu, znači ni po starosti, ni po dužini svog radnog staža, jer su godinama bili žrtve
maltretiranja, odnosno rada na crno. Glas za Socijalističku partiju Srbije znači da građani glasaju za sebe, za svoj interes, ističe Dačić i naglašava da njihova politika podrazumeva i preuzimanje odgovornosti. Kao što znate, mi podržavamo Vučića za predsjednika, ali imamo i veoma jasnu politiku. Znači, Vučić predsjednik, Dačić premijer, to je najbolje što možemo za pobedu Srbije. I samo kratko, da li ste optimista ili će zaista Srbiji biti teško u narednom periodu s obzirom na okolnosti i s obzirom da znamo kakav je stav koji se neće menjati i prema Rusiji i prema Evropskoj uniji, odnosno NATO? Biće nam teško, ali nama nikada nije bilo lako i nije bilo lako ni drugim zemljama kad su ih pritiskali da ne menjaju svoj stav oko Kosova i Metohije, prema tome u našem je interesu da izdržimo. Borit ćemo se za poštenu poresku politiku, socijalnu zaštitu, veće penzije i prava majki i žena, kao i za to da pravo na penzije ostvari svako, bez obzira na godine staža i godine starosti, poručio je predsjednik Socijalističke partije Srbije Ivica Dačić na konvenciji u Šapcu. Podelom 113 ruža u centralnoj pešačkoj zoni grada, Gradski odbor Evropske zelene partije čestitao je sugrađankama Međunarodni praznik žena 8. mart. Bila je ovo prilika da predstavnici stranke ukažu na položaj žene u savremenom svetu i još glasnije upute svoj glas za bolju svakodnevnicu svake žene u Šapcu i Srbiji. Iako je sada već 21. vek, žena kao žena i dalje nije dovoljno poštovana. Smatramo da žena treba da bude poštovana u svakom segmentu našeg društva, da ima pravo glasa, da se bavi javnim poslom, da ima redovnu platu, da ima svoja primanja i da živi čak i samostalan život. Najteže je naravno samohranim majkama, samohranim roditeljima i majkama koje imaju djecu sa smetnjama u razvoju, koje i dan danas nemaju sva svoja prava koje zaslužuju, a samim tim to povlači sve druge teme kao što su usvajanje izmjena zakona roditelj negovatelj koji bi zapravo dosta pomogle tim majkama koje imaju djecu sa smetnjama u razvoju, ali one, iako bi do toga došlo, one bi svakako trebale imati pravo i dalje na pravo glasa i da se bave javnim životom, da se bave sa onima što one žele. Evropska zelena partija želi da podsjeti da je pre 113 godina, 1909. godine, prvi put obeležen 8. mart kao Međunarodni dan žena, kao dan borbe za prava žena. To se nalazi u programu naše stranke. Mi se zalažemo za ravnopravnost polova u svakom mogućem smislu, znači pogotovo tamo gde se donose odluke, posebno u političkom životu. Također želimo da istaknemo da je jako bitno da postoji pravo žena da odlučuju o svom telu, da odlučuju o svom reproduktivnom zdravlju, o svom seksualnom životu, o svom potrebi da rađaju i želji da eventualno prekinu neku trudnoću abortusom. Znači, želimo i da javne institucije ukazuju da abortus nije mera za kontracepciju, nego mera za planiranje porodice. Mi ćemo danas podijeliti 113 ruža kao podsjećanje da je prošlo 13 godina od prvog obeležavanja ovog datuma i naravno da pozovemo sve aktere javnog i političkog života i sve institucije da aktivno rade na unapređenju položaja žena u našem društvu. Prošle godine je donijeti zakon koji jasno propisuje ono što mi svi treba da radimo. Naša stranka inače imala u svom programu i u svojim pravilnicima predviđeno da što više žena bude u našim organima upravljanja, tamo da se donose odluke, tako da ćemo mi praktično spremiti dočekati primjenu ovog zakona i naravno i dalje raditi da što više žena, dama, devojaka privučemo u našu stranku. Dan žena na ulicama Šapca obeležili su izviđači Savski čivijaši, koji su damama podelili 140 medenjaka i mafina, koje su sami izradili i dekorisali. Najavljuju da će ova akcija prerasti u tradicionalnu. Odred izviđača Poreča na Savski čivijaši godišnje organizuje brojne akcije. Jedan deo se odvija u prirodi, a pojedine i u gradskoj sredini. Prvi put su izviđači povodom Međunarodnog dana žena uzeli učešće u podeli simboličnih poklona Šapčankama. Mi smo pravili medenjake, mafine za 8. marta ženama, majkama i drugaricama našim. Lep je gest da ih učinimo srećni i tako dalje. Pripremali smo par dana mafine, sami smo ih spremali, sami smo ih šarali, pakovali i tako dalje. Smatram da je to onako lepo za njih, od nas kao
dece i izviđača, da ulepšamo dan. Tokom vikenda organizovana je priprema kolača, aranžiranje, ali i plan akcije koja je danas sprovedena u pešačkoj zoni. Bilo je lepo praviti i šagati i tako dalje. I bilo je oko 140 medenjaka, lepo smo se družili i zabavljali. Misle da treba da se plate, ali u stvari ne treba da se plati jer je 8. mart. I mi im kažemo da smo izviđači i da delimo. Koliko su vešti u pripremi kolača govori podatak da svaki tabor završavaju spremanjem specijaliteta. U ovo su se uverili izviđači iz drugih odreda koji su bili gosti Šapca. Na teritoriji Mačvanskog okruga potvrđeno je 56 pozitivnih uzoraka na COVID-19, u Šapcu 25, u Loznici 11. U trijažnoj ambulanti Šabačke opšte bolnice obavljeno je 10 pregleda, na lečenju je 35 COVID pacijenata. U protekla 24 sata nije bilo smrtnih ishoda. Sednica kriznog štaba zakazana je za četvrtak u 16 sati, a na stolu će biti ukidanje COVID propusnica, a i karantina za kontakte zaraženih koji nemaju zeleni sertifikat. Medicinski deo kriznog štaba u petak je imao konsultacije sa premijerkom Anom Brnabić kada je i dogovorena sednica za četvrtak. Sajam poljoprivrede u Šapcu biće otvoren u petak 11. marta u hali Zorka. Organizatori Televizija AS i Odeljenje za poljoprivredu grada Šapca najavljuju prisustvo preko 100 izlagača, kompanija i firmi iz zemlje i inostranstva koje će posetiocima predstaviti najnovija dostignuća u svim segmentima poljoprivrede. Osim predstavljanja svojih proizvoda i robe, predstavnici stručnih službi, kompanije i firmi svojim prisustvom na sajmu obezbedit će proizvođačima odgovore na sva pitanja i nedoumice u vezi predstojeće sezone. Vesti sporta. Na G1 turniru u Bugarskoj Sofia Open šabački tekmondisti su ostvarili zapažene rezultate. Jana Lukić, članica tekvondo kluba Letnjikovac, je donela zlato, dok su od 6 takmičara kluba Šabac čak 4 nastupila u finalu. I predstavnici Winner Chivija su doneli medalje, a o tome su govorili na današnjoj konferenciji za medije Sportskog saveza Šapca. Imala sam dve borbe. Prvo kola sam bila slobodna, pa sam samim tim odmah ušla u polufinale i pobedila sam tu borbu protiv izuzetno dobre Holanđanke, koja je pre moje borbe pobedila Turkinju. Pobedila sam je oko 15 razlike, pa sam se kvalifikovala u finale. Da sam sa prijateljicom iz reprezentacije radila u finalu i nju sam se ovladala. 4 medalje, 4 finala smo imali, od toga jedna zlato i 3 srebra. Zlatnu medalju osvojio Đorđe Paroški, a srebra su osvojili Žarko Krajišnik, Uroš Belanović, Mihajlo Tadić. Malo nam je falilo čak da među tih 200 i ne znam koliko ekipa i reprezentacija koja je došla, osvojimo čak i Pehar za ekipno 3. mesto. Ono što nas čeka to je Šabac Open koji mi pravimo sad za nekoliko dana, tako da smo svi u pogonu, nismo stigli ni da se odmorimo od ovog takmičenja, ali nema veze. A nakon toga dva naša najbolja takmičara, Žarko i Uroš, idu na otvoreno prvenstvo Belgije. Putovali smo sa 4 takmičara, turnir izuzetno jak, G2 turnir, 1200 takmičara, 270 timova. Ostvarili smo zapažene rezultate, Nemanja Ilić je zauzeo 3. mesto, 2 borbe je pobedio, mislim predstavnika, on će već to reći, Miloš Marković također zauzeo 3. mesto, 2 takmičara je prošao, izgubio u polufinalu, ali Miloš Marković je prva godina junior, on je tek ušao iz kadeta u junior, je bio član kadetske reprezentacije. Nemanja Ilić je 2006. godište, nije najstariji junior. Lazar Dragović je također nastupio i u prvom kolu je pobedio 3. na prvenstvu Evrope, koje je bilo održano pre 10 meseci, sjajno je radio. Drugo kolo je izgubio od Izraelca, ali evo već sad je obezbedio seniorsku reprezentaciju i nastupit će na zvaničnom prvenstvu Evrope za seniore Manchesteru. Moje ime je Nemanja Ilić, dolazim iz tekvondo kluba Winner Chivi. U Bugarskoj sam imao 3 borbe. Prvu sam pobedio Bugarina, drugu sam radio sa predstavnikom iz Izraela i treću sam također radio polufinale sa Bugarinom, gdje mi je zad lako izmakla medalje, to jest finale.
Sutra će na teren rukometaši i rukometašice. U utakmicama četvrtine finala Kupa Srbije Metaloplastika gostuje u Pančevu ekipi Dinama, dok Medicinar dočekuje na Isu. Nakon pobede nad ekipom Rudara u Kostolcu, rukometaše Metaloplastike sutra očekuje utakmica četvrtfinala Kupa Srbije sa ekipom Dinama u Pančevu. Ovaj meč je od posebnog značaja za Plave, jer takmičenje u Kupu donosi posebne izazove, a ekipa nema pravo na grešku. Utakmicu u Kostolcu, ajde, možemo reći da je sveukupan utisak je bio dobar. Posle jednog dosta lošeg prvog poluvremena i primljenih 19 golova, što je prosto nedopustivo u bilo kojoj utakmici protiv bilo kojeg protivnika, u drugom poluvremenu smo se konsolidovali, pokazali karakter i opravdali ulogu favorita i na kraju pobedili. I sutra igramo utakmicu protiv Dinama u Pančevu, četvrtfinale Kupa Srbije, našeg najmasovnijeg takmičenja. Izuzetno bitna utakmica, ulog je veliki, Final Four Kupa. Kao i uvek ulazimo motivisano i spremno u utakmicu i idemo po pobedu, naravno. I Medicinarke će sutra odmeriti snage sa Niškom na Isom, ali na domaćem terenu u četvrtini Kupa. Samo pobednik će ostvariti plasman na Final Four, a iako tim nije kompletan, devojke koje izađu na teren daće svoj maksimum. Za koliko će to biti dovoljno, vidjet ćemo, kaže trener šabačkih rukometašica Sandra Kolaković. Imamo priliku da napravimo podvig pred svojom publikom, igramo protiv ekipe koja se puno pojačala, koja je u svakom smislu sada bolja od nas, međutim u toj jednoj utakmici ne odlučuje ništa drugo nego ko više želi tu pobedu i ko će se više boriti. Verujem da moje devojke će stvarno ostaviti srce na terenu, a za ostalo nadam se da ćemo se radovati. Utakmica Medicina na Isa igra se sutra od 20:30 u sali Šabačke gimnazije. Moram da kažem neko svoje mišljenje da žene predstavljaju ozbiljan stup porodice i ozbiljan stup društva i zbog toga je bitno da se naše mišljenje čuje. Sa sigurnošću mogu da kažem da nikada nije bilo bolje vreme da se neko dokaže svojim kvalitetima i radom. Naša zemlja je jedna od retkih gde se rad žena vrednuje isto koliko i rad muškaraca. Mi smo izuzetno napredovali poslednjih godina, pre svega što je Srbija jedina od zemalja van Evropske unije i uvela indeks i rodne ravnopravnosti i nekoliko, naravno, drugih organizacija koje mere indekse vezano za učešće žena. Negde smo na 16. mestu, negde na 19. od znači skoro 200 i država i to su svakako fascinantni podaci. Velika podrška je data sada mladim budućim mladim majkama kroz sve ove mere podrške politici rađanja i to je zapravo pokazatelj koliko je naša država ozbiljna i odgovorna i kako se na pravi način hvata u koštac sa najtežim problemima kao što je pitanje demografije. Danas žena u Srbiji zaista može da se osjeća mirno, da zna da je sigurna i da zna da je bezbedna. Žene, pogotovo majke, to je ono za što se borimo, to jeste politika Srpske napredne stranke. Moje iskustvo je stvarno pokazalo da su žene i odanije i lojalnije i vrednije i na kraju krajeva efikasnije i to je bio jedini razlog zašto i oko mene uvek bilo priča sa poslovnog aspekta zaista više žena nego muškaraca. To nemojte da zaboravite, to je izuzetno važno i zato je žena osnov svake snažne porodice. Na kraju informativne emisije gledamo kako nas vreme očekuje sutra i narednih dana u Šapcu.
sredu u Šapcu promenljivo oblačno, temperatura do 5 stepeni. Završite kompletan proces e-fiskalizacije na jednom mestu. Izaberite uređaj shodno vašoj delatnosti. Servis i podrška korisnicima 24/7. Stari partner, Nova Kasa. Galeb Šabac. Gomex, kupi me u četvrtak. Uz kasicu brojenlicu, smrznuti ostić, kilogram 339,99. Šešir na krivi, lakše se živi. Vaš Gomex. Radio Televizija AS ponovo organizuje tradicionalni sajam poljoprivrede 11. i 12. marta u sportskoj hali Zorka. Na sajmu učestvuju sve vodeće firme iz sveta poljoprivrede, od semenskih kompanija, proizvođača stočne hrane, sredstava za zaštitu bilja i đubriva, do mehanizatora i opreme za mehanizaciju. Ulaz na sajam kao i parking su besplatni. Pokrovitelj sajma poljoprivrede Šabac 2022 je Grad Šabac. Generalni sponsor NLB Banka. Sve informacije na telefon 065 4444 302. Dobrodošli! Servis i prodaja online fiskalnih kasa i printera Neca Plus 015. Janka Veselinovića 21. Kod vrtića Mladost u Barama, Šabac. Vršimo kompletnu dokumentaciju za vas. Elektronska fiskalizacija u roku od 24 časa. Prilagođavanje starih kasa. Podrška 24 časa. Neca Plus 015. Najbolji izbor. Poštovani gledaoci, pratili ste informativnu emisiju Na licu mesta. Hvala na poverenju. Ostanite uz program Regionalne radio televizije AS.